Dve obale, jedna Drina. Naziv je treće smotre folklora održane u varošici Pecka, koji se nalazi u opštini Osečina u podnožju Sokolskih planina. Učestvovalo je oko 300 članova kulturno-umetničkih društava Srbije i Republike Srpske. O dešavanju na festivalu folklora priču za jutarnji program pripremili su Dobrila i Dobrivoje Pantelić iz Rađevine, dugogodišnji naši saradnici i poznati amateri koji kamerom skoro 4 decenije beleže običaje svoga kraja. Da pogledamo kako to izgleda. Turistička organizacija Podgorena iz Osečine i ove godine treći put za redom organizuje jednu lepu manifestaciju u ovoj našoj lepoj malenoj varoši Peckoj, koja nosi naziv Dve obale, jedna Drina, a to je naslednik jedne manifestacije koja je nekoliko godina prethodnih nosila naziv Potam povam preko Drine. Cilj ove manifestacije jeste spajanje kulturnih baština i sa jedne i sa druge strane reke Drine, u smislu da na neki način Drina ne predstavlja granicu, nego jednostavno da spaja, a ne da razdvaja. Ovakve manifestacije prilika su da pokažemo šta ovaj kraj čini posebnim i pošaljemo poruku da želimo da on bude još lepši, a ljudi u njemu srećniji.